بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. الله جل شأنه وقرآن كاجي مي تبي كازويمو najljepša kazivanja time što ti objavljujemo ovaj Kur'an. U Kur'anu nam Allah Đelešanuhu govori o prijašnjim narodima i događajima na način koji je veoma upečatljiv, koji ima za cilj da skrene pažnju čovjeka na činjenice koje su se desile, koje su dio historije, ali koje su istinite, a izuzetno poučne. Čovjek po svojoj naravi teži ka senzacionalnosti, ka događajima koji su čudni, neuobičajeni, koji su dramatični, koji jednostavno privlače pažnju. Vjerniku Allaha Đelešanuhu u Kur'anu kao Allahovoj uputi ima sve ono što mu je potrebno. Sve ono čemu njegova narav teži, on će u Kur'anu naći. Tako i ova kuranska kazivanja imaju za cilj da udovolje toj čovjekovoj potrebi. Mi smo svjesni danas koliko svijet, pogotovo omladina, prati i gleda razne akcione, recimo filmove, koji su nestvarni, koji su izmišljeni. Scenaristi se potrude da naprave tako dinamičan događaj, tako dramatičan, jednostavno koji plijeni pažnju onoga koji ga gleda. Kur'an svojim kazivanjima o prijašnjim narodima i o dešavanjima koja se njima desile postiže isti efekat. Naime, ne može ni jedan scenarista zamisliti, napraviti scenarij koji će biti dinamičniji, ekskluzivniji, senzacionalniji od onih događaja koji su se zaista desili, a o kojima Kur'an govori čovjeku da bi pouku uzeo. Dakle, dramatični, akcioni, senzacionalni događaj, ali istiniti. I što je najvažnije, nada sve poučni, i o njima Kur'an govori. Zato vjerniku Allaha Đelešanuhu, koji se redovno sa Kur'anom druži, u Kur'anu ima sve. Ima i tu činjenicu, dakle, da Kur'an govori o tako interesantnim, neuobičajenim događajima koje je jednostavno, koje čovjek sa uživanjem čita, o njima razmišlja i naravno iz njih pouku uzima. Kazivanje o Jusufu alejhiselam, ja ne znam da može ljudski um jednostavno, bez obzira koliko čovjek bio sklon filmu, scenariju, da napravi tako dramatične i tako upečatljive događaje kao što je kazivanje o Jusufu alejhiselam. Jusuf alejhiselam, koga su njegova rođena braća iz zavisti bacila u bunar sa ciljem da ga pogubi, da ga ubiju, da nestane sa ovoga svijeta samo iz razloga što su primijetili da njihov otac poklanja više pažnje njemu i da ga više voli nego njih. Dakle, ljudska zavist šta može uraditi, dokle može ljude dovesti. Naravno, da bi opravdali, odnosno da bi prikazali svome ocu da je Jusuf ubijen, a ipak kao braća nisu mogli da ga ubiju, jer teško je to svog rođenog brata baš bukvalno i brutalno ubiti. Oni su ga, kao što znamo, bacili u bunar, a onda su došli svome ocu sa košuljom krvavom, koju su okrvavili krvlju jedne životinje koju su zaklali, i onda njemu kazali da su otišli da se igraju i da su zanemarili Jusufa i da je u međuvremenu došao vuk i jednostavno pojeo Jusufa alejhiselam, i evo njegove krvave košulje kao dokaz za tako nešto. Taj događaj, i naravno poslije toga šta se sve desilo, Jusufa alejhiselama iz bunara vadi jedna karavana, prodaju kao običnu robu za jeftine pare, ali ga kupuje kraljeva supruga u Egiptu i postaje to što postaje, onda oni poslije dolaze potrebni njega i tako dalje. Dakle,
to kuransko ukazivanje je toliko interesantno, toliko poučno i cijelim svojim dešavanjem govori o Allahovoj svemoći. O činjenici da je Allah taj koji vlada svime, da je on taj koji ljude uzdiže i koji ih ponižava, koji daje kome hoće koliko on hoće, koji uzima od onoga koga on hoće koliko on hoće. I da samo onaj koji je to shvatio, da je on kao jedinka beznačajan, da je on ovdje doveden samo na iskušenje, da je Allah Đelešanuhu taj koji vlada situacijom, vlada svime, samo će on biti u stanju da odoli iskušenjima u kojima se nađe i da postupi ispravno i da donese prave odluke u najkritičnijim momentima u kojima se nađe. Dakle, kuransko kazivanje o Jusufu alejhiselamu nas uči upravo tome da nijednoga momenta sa našega uma ne izmakne. Dakle, ta svijest o tome da sve što se dešava jeste Allahovo. Allah Đelešanuhu svevišnji i svemogući, koji je sve stvorio, koji svime vlada, koji svime upravlja, koji sve stvara i rastvara, bez čijeg se emera, njegove naredbe, njegove dozvole, ne može ništa desiti. Kako u Kur'anu stoji, ne može ni obični list sa jednog drveta spasti bez njegovog odobrenja. Zamislite, braćo i sestre, koliko listova u jesen, recimo, padne sa drveta. I samo tu činjenicu da je spad svakog tog lista uslovljen Allahom Đelešanuhu dozvoljom, njegovim odobrenjem i njegovom moći. Samo čitajući Kur'an, svakodnevno se družeći sa Kur'anom, čitajući ova kazivanja o prijašnjim narodima, čovjek se puni energijom, snagom koja ga čini sposobnim, koja mu omogućava jednostavno da odoli iskušenjima u kojima se nađe. Da odoli tom silnom pritisku sredine u kojoj živi, medija, razni drugi uticaja koji na njega negativno djeluju i koji ga odvode od Allaha Đelešanuhu i od te činjenice. Također, druga kazivanja u Kur'anu imaju tako duboku i snažnu poruku. Kazivanje o faraonu, kazivanje o prijašnjim narodima koji su bili na velikom stupnju civilizacije, kako Kur'an kaže da su bili na većem stupnju civilizacije od nas, da su bili moćniji i jači, da su gradili gradove u stijenama. I dan danas postoje ostaci tih stijena, dvoraca, bukvalno dvoraca sa svim svojim sjajem koji su uklesani u veliko brdo, kameno brdo, sa ulicama, sa trgovima, sa svim što je značilo jedno urbano naselje i sve to u jednom komadu iz jedne stijene. Kada čovjek koji se svakoga dana sa Kur'anom druži porazmisli o tim dešavanjima, o događajima, onda je u stanju da realno sagleda sadašnje vrijeme u kojem mi živimo, da ga ne ponese taj nekakav, to nekako ushićenje sa određenim segmentima civilizacije i dostignuća na koje se ponosi današnji čovjek, recimo kada je u pitanju mediji, kada su u pitanju razna druga dostignuća, industrijska, naučna, naučno-istraživačka itd. Dakle, jednostavno to sve ili slično tome i još više od toga je već prije bilo, tako nas Kur'an uči, tako da nema razloga da se čovjek uzoholi i da pomisli da je on nešto uradio sam bez Allaha Đelešanuhu i da on upravlja eventualno dešavanjima i onim što život jeste. Zato Kur'an isčitavati svakoga dana radi upute, radi pronalaženja odgovora na konkretna pitanja koje nas opterećuju, kojima smo okupirani, to jeste praksa i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme i to treba da bude naša praksa. To je preporuka poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučuje da ne bi smjelo proći više od mjesec dana, a da svako od nas ne pročita cijeli Kur'an. Ovdje svjesno kažem ne pročita, nisam rekao ne prouči, jer nažalost kod nas i dalje oni muslimani koji Kur'an uče, oni ga uče na arapskom jeziku, a u većini slučajeva uopće nisu ni svjesni njegovih značenja i pouka koje ta kuranska ajeta koja on uči u sebi nosi.
Zato kažem, vrlo je važno čitati Kur'an na svome jeziku, maternijem kojeg razumiješ, svakoga dana sa čvrstim ubjeđenjem da ćeš u Kur'anu naći konkretne smjernice za poteze koje trebaš povući sada, u ovom momentu, u ovom vremenu u kojem živiš danas i svakoga dana. I kada čovjek postigne taj standard kog je preporučio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, džuz dnevno, 20 stranica dnevno učenja Kur'ana, on jednostavno se saživljava sa Kur'anom. On kroz kur'anska kazivanja o prijašnjim narodima prolazi sve te pouke i poruke, zatim kur'ansko kazivanje o džennetu, o džehennemu, u sadašnjem vremenu, u prošlom vremenu, u budućem vremenu. Sve to čovjek jednostavno preživljava i on se vraća temeljnim istinama koje govore o tome da je Allah tvorac svega što postoji, da smo mi ovdje privremeno, da smo samo na iskušenju. Samo dakle družići se sa Kur'anom i saživljavajući se sa svim tim detaljima o kojima Kur'an govori, vjernik, čovjek musliman danas može da odoli pritiscima, izazovima, utjecajima negativne okoline u kojoj se nalazi. Zato kažem i ponavljam da su kur'anska kazivanja o prijašnjim narodima i događajima jedan važan segment koji sadrži Kur'an, koji će nam pomoći da tu našu potrebu za senzacijom, za čudnim događajima zadovoljimo i da iz nje uzmemo pouku. Zato molim Allaha Đelešanuhu da nam podari snage da budemo istinski muslimani, Allahu predani, sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojima je Kur'an vodilja u životu, kojima je Kur'an orijentir za njihovo ponašanje, njihovo razmišljanje, kojima je jednostavno Kur'an ili Islam stil njihovog života na kojih su ponosni i kojim potvrđuju da je to jedini ispravni put, jedini ispravni način organizacije života na ovome svijetu. Molim Allaha Đelešanuhu da nam pomogne da Kur'an svakoga dana otvaramo, da ga čitamo radi sticanja pravilne orijentacije u svakodnevnom životu i na takav način zaslužimo Allahu Đelešanuhu milost i budemo uspješni na ovome u životu na ovome svijetu i spašeni na budućem. Amin. Wa sallallahu ala nabijina Muhammed.